94. put u zvaničnim utakmicama snage su na Grbavici odmjerili Željezničar i Čelik. Čelik je došao u Sarajevo da prekine crnu seriju od 12 godina bez pobjede na Grbavici. Međutim, Željezničar je ponovo pokazao snagu i slavio uvjerljivu pobjedu. No krenimo redom, prvo poluvrijeme je donijelo uzbuđenja, ali ne i golove. Čelik je bio mnogo bliži pogotku od svog domaćina. U 17. minuti najbolja šansa za goste kada je Dedić izašao ispred Antolovića, ali slabo šutirao. 3 minute kasnije Karić, najbolji strijelac Zeničana, majstorski je šutirao, ali uzdrmao prečku. Lopta se na kraju odbila u teren. Sve je tu bilo čisto. Da bi na drugoj strani minut kasnije šutirao i Đelmić. Lopta je prohujela tik pored stative. U 30. je i Tiago pucao iz kosa, siguran Adilović. 2 minute kasnije Kokot u dobroj šansi, ali je slabo zahvatio loptu glavom. Da bi posljednju priliku u prvom dijelu imao Selimović, bivši igrač Željezničara, nakon centaršuta Salčinovića. I onda u nastavku prava rapsodija Željezničara. Već u 46. minuti, poslije lijepe akcije, Zoran Kokot pogađa, asistenciju upisao Damir Sadiković. Bio to za Kokota 3. pogodak ove sezone. U 52. minuti nova radost za domaće navijače. Opet je Damir Sadiković bio začetnik akcije, a Tiago Faria Rodriguez pogodio za 2-0. Šest minuta kasnije ponovo je 26-godišnji Brazilac bio na pravom mjestu. Pogodio za 3-0 i postigao svoj 4. gol u ovoj sezoni, s kojim se izjednačio sa Đelmićem na klubskoj listi strijelaca. Nakon toga jedan obećavajući napad Čelika. Pezer je pucao pored gola u 78. I onda u 88. rezervista Ajdin Mujagić postigao je seniorski prvijenac u svom debiju u dresu Željezničara. Za konačnik Željezničar Čelik 4-0. Kako je počela utakmica, nije izgledao tako, izgledao da ćemo mi voditi 2-3-0. Međutim, evo, u drugom polju na početku utakmice prespavamo i dobijemo 3 gole, evo na kraju. Željezničar zaslužen pobjedio ovdje na Grbavici. Prvo poluvrijeme nismo ispoštovali što smo se dogovorili. Znači, ne treba onaj, sad dva različita poluvremena smo odigrali. Kad smo stali kako trebali smo od početka da stojimo, onda nismo imali nikakvih problema. Mislim da su oni skontali u poluvremenu da neke stvari ne mogu, zarotirali smo neke stvari, neke igrače i eto na kraju se isplatilo.